Radovi na studentskom domu, pučkoj kuhinji i centru za dijalog, kako navodi Frajko Skoko, ne idu samo dobro, nego izvrsno. Ovakvoj dinamici nitko se nadao nije. Kako vidite, završili smo, ajmo reći ugrubo, sve radove, tako da sad su definirani svi prostori, sobe, dvorane, blagovališta, ulazi, a nadamo se u ovoj godini da ćemo još završiti baš potpuno krov, jer je sad završena ona ploča, a treba da voda više neki sistem, sad ćemo ravni krov i neki drugi. U ovoj godini planirano je postavljanje otvora. Na dan proglašenja Svete Majke Terezije na Svetoj misi u Franjevačkoj crkvi najavljeno je da će se na njezin dan u 2017. godini otvoriti studentski dom koji je stavljen pod njezinu zaštitu. Već smo se obratili preko Facebooka onima koji bi željeli donirati u ime svoje tvrtke ili svoje obitelji ili svoje osobno za jednu cijelu sobu, da se ta soba sljedeći 50 godina zove po toj tvrtci ili toj osobi. Tako da se već do jutra se javilo 9 ljudi koji bi htjeli na taj način, bilo osobno, bilo preko svoje tvrtke, donirati za te sobe. Evo, pa se, to nam daje neki još veći optimizam i nadu da bi stvarno 5.9. sljedeće godine na dan Majke Tereze otvorili studentski dom. Pučka kuhinja stavljena je pod zaštitu Svetog Ante Padovanskog, centar za dijalog pod zaštitu Svetog Frani Asiškog. S dubokom nadom i zagovorom ova velika tri sveca, Franjevački samostan se nada da će svi ljudi dobre volje, koji su u mogućnosti dati svoj novčani doprinos i tako pomoći da studentski dom sljedeće godine bude pun života mladih ljudi.